Pehar koji pripada pobedniku gradske fudbalske lige Požarevac, grupa Mlava, konačno je stigao fudbalerima Napretka iz Bubušinca. Pehar im je uručio Vladan Dinić, predsjednik gradskog fudbalskog saveza Požarevac. Naš savez je iz i obe grupe imao prvaka i popunili smo međuopštinsku ligu i drugi najbolje plasirane, to je ekipa iz Brežana, također ušla u međuopštinsku ligu. Praktično, mi sada imamo 8 klubova u međuopštinskoj, a imamo i novog člana okružne lige, to je nedaleko odavde Vihor iz Maruljevca, koji je 6. klub iz Gradskog fudbalskog saveza Požarevac koji je popunio okružnu ligu i mi time u stvari samo popunjavamo i ispunjavamo ono što smo obećali. Svaka čast ovim momcima ovde što rade na čelu sa Vladom Jovićem koji je član našeg izvršnog odbora, koliko su uložili truda i rada i svojih sredstava i mi smo maksimalno to pomagali. Teren je predivan, slačionice, prostorije, ceo objekat izuzetno dobar i ovoga bi trebali da se ne stide i klubovi koji igraju i u okrugu i u zoni. Fudbalski klubovi Gradskog fudbalskog saveza Požarevac spremno dočekuju početak prvenstava u svojim ligama. Mi smo u prethodnom periodu imali niz sastanaka. Preduzete su sve mere da se ispoštuje ono što je bila preporuka Fudbalskog saveza Srbije. Gradska liga počinje početkom septembra, znači počinje gradska liga, ove lige počinju ranije. Ono što je bitno jeste da će i delegati i sudije, svi koji učestvuju, biti maksimalno oprezni i maksimalno će poštovati sve ono što je trebate, znači te mere predostrožnosti. Mislim da nema razloga za strah i za paniku, samo mora da budemo disciplinovani i mora da slušamo ono što nam preporučuju ljudi iz struke. Znači, sve lige počinju, takmičenje će da se odvija i po grupama i direktno, mi sada imamo i kup takmičenja, znači nema razloga za brigu, igraće se fudbal i mislim da će naši klubovi nadalje da nastave ovako kako su i do sada radile, to je da osvajaju prvo mesto i da se plasiraju više rangove. Radiša Filipović, predsjednik kluba Napredak iz Bubušinca, je zadovoljan plasmanom u više rang takmičenja. Zahvalio bih se mojim saradnicima koji su svojim radom doprinuli svemu tome, iako smo čekali 10 godina, ali fudbaleri i rukovodstvo fudbalskog kluba je ceo ovaj teret izneli. Mi postojimo 26. godine i nikada nismo prestajali i bili smo u većim rangovima i nižim, ali evo sad nam se stvar, što kaže, ostvarila i rad i dokazao da možemo i da idemo dalje i trudimo se i zahvaljujem se svima koji su doprinuli tome da mi uspemo u ovom radu. Svojevremeno Bubušinački Napredak je igrao Srpsku ligu. Nakon uručenja pehara odigrana je kup utakmica Gradskog fudbalskog saveza Požarevac između Napretka i Obilića iz Živice.